أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ذلك مثلهم في التوراة. ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kemi nderin dhe knatësin që t'ju dëshirojmë mirëseardhjen në Akademinë Solemne të Gjeneratës të 10 të maturantëve
legjinaratës të 6 të maturantëve të medresës Mehmet Fatih. Sot i përcjellim 52 maturanta, dhe maturante. Modeli i punës i medreses e bashkon edukimin dhe arsimin dhe i kryon bazën të intelektualve të ardhshëm. Për edukimin dhe arsimin të këtyre të rinjve të cilet sot e shletojnë një flet të re të jetës e tyre. Për 4 vitet e më parshme kanë qenë të obliguar kuadri shkollor të cilet sot i paraqet drejtori i shkollës Amer Efendia Shukuric. Bujron direktor. Poštovani i uvaženi gosti, draga braćo i sestre, želim da vam izrazim dobrodošlicu na svečanu akademiju 10. generacije maturanata i 6. generacije maturantica u ime kolektiva Medrese Mehmet Fatih i u svoje ime. Posebna nam je čast i zadovoljstvo što današnjoj svečanoj akademiji prisustvuje prvi čovjek nama bratske islamske zajednice u Republici Turskoj, uvaženi reis, profesor dr. Ali Erbaš. Vjera nas je naučila da onaj ko nije zahvalan ljudima, taj nije zahvalan i Bogu. Pa koristim ovu priliku da u ime Medrese Mehmet Fatih najsrdačnije zahvalim bratskoj nam zemlji Republici Turskoj, njenoj vladi i islamskoj zajednici na podršci koju pružaju sve ove godine u našem radu i funkcionisanju. Allah razi olsu. Kaže se da je čovjek na dobrom putu i da je potpomognut Allahom Dželešanuhu milošću onda kada, završavajući jedno dijelo dobro, otpočne drugo. Danas je za medresu Mehmet Fatih takav dan. Jutro smo prijemnim ispitom pružili ruke novoj generaciji medresanata, a ovog popodneva ispraćamo naše maturante. Slični vjerniku koji završavajući hatmu Kur'ana odmah prouči Fatihu i Elif La Mim sa namjerom da sebe podstakne na kontinuirano činjenje dobra. Svečana akademija predstavlja mubarek čin i veliki je dan ne samo za medresu Mehmet Fatih, već za cjelokupnu islamsku zajednicu u Crnoj Gori. Ponosni smo danas, srećni i zadovoljni što smo kao kolektiv istrajnim, predanim i profesionalnim radom i organizacijom iznjedrili još jednu generaciju maturanata i maturankinja. Poštovani i uvaženi gosti, pred vama je generacija stasalih i lijepih mladih ljudi koji će sutra biti profesori, pravnici, ekonomisti, ljekari, imami, ali prije svega zreli i odgovorni ljudi produhovljeni vjerom, znanjem i kulturom. Oni će činiti temeljito i stabilno i prosperitetno društvo u Crnoj Gori pa i u svijetu. Od njih možemo očekivati pojedince spremne da grade ljepši i bolji svijet, zdravo i uspješno društvo i zajednicu. Dragi maturanti, oproštajni selami nisu laki. Protekle 4 godine smo se upoznavali i radili na vašem sazrijevanju, podučavanju i osamostaljivanju. Zajedničkim i ujedinjenim snagama i entuzijazmom smo uspjeli. Okončano je vaše srednjoškolsko obrazovanje. Ali znajte, vaš put u sticanju znanja i izgradnji ličnosti se ne završava ovdje i sada. Prvi kuranski imperativ ikre, uči, čitaj, studiraj i upoznavaj, obavezuje sve nas, muslimane i muslimanke, na cjeloživotno i sveukupno sticanje znanja. Dragi maturanti, kao profesori i vaspitači i ostali upoštenici doživljavali smo vas i doživljavamo kao svoju vlastitu djecu. Uspjeli smo da izgradimo medresu kao ogromnu porodicu prema kojoj zajednički osjećamo privrženost, ljubav i poštovanje. Želimo da znate da medresa ostaje vaš trajni prijatelj i da su vrata ove ogromne porodice za vas širom otvorena. Nikada ne posustajte. Ako nekada pokleknete, ohrabrite sebe i imajte na umu da je upornim, vrijednim i istrajnim ljudima uspjeh zagarantovan prije ili kasnije. Ljubomorno čuvajte sve ono što ste stekli i naučili u ovoj školi i neka vam stečeno znanje bude vodilja kroz život.
Molimo dragog Allaha da nur zdravlja, znanja, odlučnosti i strajnosti na fake bude stalni prijatelj vas i vaših porodica. Poštovani roditelji, prije 4 godine ste nam dali u amanet ono najvrijednije što ste imali. Dali ste nam vašu djecu. I evo danas, ovom akademijom mi svečano vam predajemo ispunjeni nam amanet. Vraćamo vam odrasle ljude, duboko vjerujući da smo ispunili vaša očekivanja i očekivanja šire zajednice, te odgojili i znanjem okitili ove mlade momke i djevojke. Čestitamo na uspjesima. Neka je Mubarek Olsun maturantima, roditeljima, medresi, islamskoj zajednici i Crnoj Gori. Hvala vam. Tojmë zëvendësin e partë të rejësit, Dr. Behlul Kanaci. Të nderuar të pranishëm, Esselamu Aleikum. Paqe dhe bekimi Zotit qofshin mbi ju. Medresia si institucion edukativ-arsimor luan një rol të rëndësishëm në edukimin dhe arsimimin e brezave të rinj. Ajo me këtë ka për qëllim që sa do pak të kontriboj në rritjen e nivelit të edukimit të ndërgjegjes së të qenërit njëri në shoqërinë ku ndodhet dhe më gjerë. E lusim Zotin që t'ja dalim me sukses në këtë mision të shenjtë. Të nderuar maturant, ju sot dolet nga njës nga kjo shkollë. Çdo kush nga ju do vazhdoj jetën e vetë. Prandaj, kudo që të shkoni, mos harroni se keni kryer medresen. Në këtë shkollë, përveç dijes së përgjithshme, keni marrë edhe dije fetare morale. Ju duhet të reflektoni kudo që të ndodheni, me dijen e sidomos me sjelljen tuaj. Ju duhet të jeni shembull i mirë për të tjerë, ashtu siç ishte edhe i nderuari Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E lusim Zotin t'ua lehtësoj punën e të jeni të suksesshëm e punë mirë. Edhe ju prindër keni merita të mëdha në edukimin e fëmijëve tuaj. Faleminderit për këtë. Gjithashtu duhet falendëruar dhe stafi i mësuesve, që janë munduar me mish dhe shpirt për t'u dhënë nxënëse me të mirën. Dhe kuptohet gjithë kolektivi medreses. Të nderuar të pranishëm, edhe njerë ju shpreh mirënjohjet me të përzemërta dhe ju falenderoj që keni marrë pjesë sot këtu në ceremoninë e akademisë së maturantëve, duke na bërë të mundur të ndajmë këtë çaste të veçanta me ju. Zoti ju bekoft dhe u takofshim gjithmonë me të mira.
Yeah.
sada ćemo čuti imena onih zbog kojih smo se okupili danas ovdje. Maturanti 10. generacije i maturantkinje 6. generacije medrese Mehmet Fatih. Odjeljenje 4A, razredni starešina Elmaz Osmanović. Bećirović Ernad, od oca Safeta i majke Senihe, Bijelo Polje. Hafiz Elezović Anel, od oca Alberta i majke Vesne, Ulcinj. Erović Elmin, od oca Riza i majke Ismete, Bijelo Polje. Fejzić Erdan, od oca Rifata i majke Fikrete, Rožaje. Ferizi Medin, od oca Dževada i majke Fetije, Nikšić. Halilović Senet, od oca Mersida i majke Zlate, Plav. Kuć Eldin, od oca Esada i majke Sabine, Bijelo Polje. Murić Emrah, od oca Hidajeta i majke Zade, Rožaje. Pepić Semir, od oca Alije i majke Suhade, Tuzi. Ramović Eldan, od oca Anisa i majke Nizame, Bijelo Polje. Ramović Emin, od oca Besima i majke Nusrete, Bijelo Polje. Škrijelj Amar, od oca Ismeta i majke Đuzibe, Tuzi. Tahirović Rijad, od oca Remza i majke Fahrije, Rožaje. Paralelija Ekatorta B, kuj destari klases Almir Djokovic. Arifaj Abdullah, prinderit Gjevahiri dhe Aida, Tuzi. Sinanović Ahmed, prinderit Zaimi dhe Albina, Plavë. Ljulanović Aida, prinderit Jonuzi dhe Merjemja, Tuzi. Hakšabanović Amira, prinderit Rami Leđevahirja, Tuzi. Aljošević Anida, prinderit Isa Le Elmedije, Ulqin. Drešević Dženeta, prinderit Fadil Le Džemilja, Tuz. Dženašević Edina, prinderit Hasan Le Fatmira, Ulqin. Djokovic Emina, prinderit Ramo Lesenada, Tuz. Jahović Eriona, prinderit Šefki Le Limona, Ulqin. Vuković Fationa, prinderit Enver Le Suzana, Ulqin. Čelaj Jetmira, prinderit Nusret Le Emina, Tuz. Nikezić Međida, prinderit Nasr Le Špresa, Ulqin. Medjonaj Melisa, prinderit Safedin Levaida, Tuz. Aručević Merlinda, prinderit Skender Lemerime, Ulqin. Zagović Dženisa, prinderit Zaim Lemesuda, Ulqin. Le Niković Zana, prinderit Rahmetri Džemali, Lenana Nadira, Tuz. Odjeljenje 4C, razredni starešina Azra Glavatović. Ađović Amina, od oca Irudina i Sabine, Tuzi. Đoković Emira, od oca Ređepa i majke Munire, Tuzi. Đoković Amina, od oca Sehada i majke Sanele, Tuzi. Drešević Ajla, od oca Mirsada i majke Sabajete, Tuzi.
Hoxhit Amina, od oca Džemala i majke Nadmire Bart. Kocić Amina, od oca Ferida i majke Sabine Tuzi. Koljenović Sara, od oca Nedžada i majke Elvire Podgorica. Krnić Selma, od oca Semira i majke Ismete Tuzi. Liković Emina, od oca Rasima i majke Zenepe Ulcinj. Mandić Fadila, od oca Fuada i majke Enise Tuzi. Mustafa Ajla, od oca Mefaila i majke Zuhre Podgorica. Orahovac Neila, od oca Nedžada i majke Jasmine Tuzi. Šabanović Amina, od oca Bećira i majke Sadete Pljevlja. Šabotić Azra, od oca Elvira i majke Denise Podgorica. Odjeljenje medrese u Rožajama. Razredni starešina Dženisa Kurbaldović Hadžibuhović. Hadžović Selma, od oca Esmira i majke Esmire Bijelo Polje. Esmane, izvinjavam se. Kuć Almina, od oca Izeta i majke Alme Rožaje. Kuć Ineta, od oca Izeta i majke Alme Rožaje. Bibić Semina, od oca Ćamila i majke Senadije Rožaje. Samić Neila, od oca Mersada i majke Safije Rožaje. Murić Edita, od oca Rafeta i majke Unke Rožaje. Dautović Almina, od oca Rešada i majke Indire Rožaje. Ređović Ajlina, od oca Hilma i majke Ferke Rožaje. Pozdravite, molim vas, još jednom aplauzom sve naše maturante. A sada da isteknemo i najbolje. Učenici i učenice koje su tokom cijelog školovanja postigli odličan uspjeh i primjerno vladanje u svim razredima i dobili diplomu Luča su Almina Kuć, Murić Emrah, Ramović Eldan, Nikolić Zana, Ljuljanović Aida, učenici i učenice koje su tokom cijelog školovanja postigli odličan uspjeh i primjerno vladanje u svim razredima i svih predmeta i dobili diplomu Luča su Amina Ađović, Neila Orahovac, Ahmed Sinanović,
i Melissa Medjonaj. Na osnovu odluke nastavničkog vijeća komisija je donijela odluku ne baste vezimi te kašili te osim tare komisijani e bien ket vendim da je učenica generacije koja je pohađala medresu u Tuzima na bosanskom jeziku Neila Orahovac. Zanasi i generatas na Đuhan Šipe Ahmed Sinanović. Učenica generacije, odnosno učenik Učenica, ipak, generacije koja je pohađala medresu u Rožajama, Almina Kuč. A sada ćemo čuti i govore učenika generacije, tako da molim Neilu, Ahmeda i Alminu da se obrate prisutnima. Poštovani i dragi, eselamu alejkum. Ovo su najsvečaniji trenuci za mene, generaciju i naše roditelje. I medresu, jer smo ostvarili jedan u nizu važnih uspjeha. Zvanično smo svršenici medrese Mehmet Fatih. Dobro se sjećam prvog ulaska u medresu. Prijemnog ispita, novih, zbunjenih i uplašenih izraza na licima prvaka. Željni znanja, izazova i novih iskustava, onako sićušni smo očekivali prozivku tog 1. septembra 2017. godine. Nije prošlo predugo vremena i evo nas. Danas, u svečanoj odjeći sa osmijesima i ispunjenim srcima, preplavljeni smo osjećanjima i lijepim uspomenama. Medresa Mehmet Fatih je mjesto u kojem smo tražili znanje i ovdje ga pronašli. Tokom 4 godine, pod okriljem ove vaspitno-obrazovne institucije, oplemenili smo ahlak, vjeru i ojačali kao ličnosti, koje su spremne za nove životne izazove i uspjehe. Ako me pitate je li bilo lako, odgovorit ću vam iskreno da nije, ali sva zalaganja, učenja i odricanja su vrijedila. Naučili smo mnogo. Ovom prilikom želim zahvaliti u svoje ime i u ime generacije našim profesorima, vaspitačima i cijeloj medresi na uloženom trudu, radu i strpljenju. Želim zahvaliti svima njima jer su uvijek bili tu da oslušnu i uvide naše potrebe i mogućnosti. Oni su nesebično davali dio sebe, podučavajući nas pažljivo i odgovorno. Nismo mi samo učili o matematičkim funkcijama, književnim djelima, o gramatici stranih jezika, već smo dijelili i životna iskustva, doživljaje i savjete kako pomoći drugima, ali i sebi. Dijelili smo i tajne uspjeha, jer i uspjehe drugih doživljavamo kao svoje. Stekli smo čvrsta, iskrena i kvalitetna prijateljstva koja će nas pratiti kroz život. Napredak se vidi u svima nama. Vjerujemo da smo odrasli u ljude sa širokim pogledom na svijet, u ljude velikog srca koji će biti uvijek spremni da pomognu i izađu u susret onima kojima je potrebno. Danas je kraj srednjoškolskoj etapi. Dosegli smo stepenik više i nastavljamo ka sljedećoj stanici unapređenja znanja. Ko zna koliko izazova ima pred nama, ali mi smo spremni za mnoge izazove i događaje koji nas čekaju. Gradimo i jačajmo sebe, jer kao takvi možemo mijenjati svijet. I na kraju pozvala bih profesoricu Azru da bih joj u ime generacije i svog odjeljenja uručila poklon.
Srećno generacijo. Të dashur dhe të respektuar, Esselamu Aleikum, o Rahmetullahi, o Barakjatuhu. Unë jam Ahmed Sinanaj, maturant i medreses Mehmet Fati. Kam derin që t'ju drejtohem në emrin tim dhe në emrin e gjenerates. Këto janë momentet më të rëndësishme për mua, për gjeneratën, për prindrit tanë dhe për medresen, sepse kemi arritur një ndër sukseset më të mëdha. Më kujtohen ditët e para, hapi parë që e bëra në medrese. Më kujtohen fytyrat e ngrysura, por edhe të buzëqeshura. Më kujtohet ora e parë e mësimit dhe përshëndetja më e bukur, selam. Që në ditët e parë, medreseja nuk ishte vetëm një institucion edukativ arsimor, por për ne ishte një familje më së madhe. I nderuari drejtor, të ndëruar profesor, të ndëruar edukator, të dashur shok dhe shoqe. Sot, qëndroj këtu para jush, dash sa ndjehem i lumtur, paq ndjehem dhe i mallëngjyer. Jam i lumtur, sepse kjo natë është një përmbyllje kaq e bukur e 4 viteve të kaluara, për të cilat ne pa dyshim dha mundin ton. E njëkohësisht ndjehemi trishtuar, sepse qëllimi tjetër i kësaj nate është edhe një përshëndetje. Një përshëndetje me ato të cilët bën që këto 4 vite në medrese të jenë kaq të bukura. Sot jemi këtu për të thënë një faleminderit profesor, sepse nesër kuj dihet, ndoshta nesër, ku rrugët e jetës tonë në ndryshon drejtimin, do t'i kujtojmë fjalet e tyre e do të themi, më falë profesor. Shfrytëzoj rastin që në emër të gjithë maturanteve të bëj një falënderim nga zemra për të gjithë profesorët, të cilët gjatë këtyre viteve nuk na paisën vetëm me dituri, por bën që fjalët e tyre të lënë gjurmë në sirtarin tonë të edukatës, dhe njëkohësisht të kërkoj falje për gabimet eventuale që ndoshta ndonjëri prej nesh i ka bërë ndaj jush. Sonte, uroj që mes nesh, shok e shoqe, nëse për këto 4 vite, dashur apo adashur, mes nesh kemi krijuar mur hidhërimi, le ta shembim atë, duke ia zgjatur dorën njëri tjetrit për vallëzim pajtimi. Koha kalon shpejt për të qenë të hidhruar, le të jetë kjo natë e paharruar në albumin ton të jetës. Uroj që nga nesër, kur realiteti jon merr një drejtim tjetër, të kemi vullnet për punë, dashuri dhe përkushtim ndaj arritjes së një qëllimi. Urime gjenerat. Prisutni, Esselamu Aleikum. Medreso. Bezbroj puteva na ovom svijetu. Kako znati koji je onaj pravi i kako njime krenuti? Živimo užurbanim životom gdje su sve atrakcije zanimljive samo na dan ili dva. U takvom vremenu pronaći mjesto i ljude koji nas uče moralnim vrijednostima i onom što je zaista bitno, prava je blagodat. Medresa Mehmet Fatih će uvijek zauzimati posebno mjesto u našim životima. Mogu proći godine i decenije, a mi ćemo se i tada sjećati tih bezbrižnih dana ispunjenih iskrenom radošću. Opisati medresu i sve ono čemu ne se naučila nije jednostavno i lako, no mogu bar pokušati. Školovanje u njoj traje 4 godine. To su godine u kojima smo naučili ono što će nas pratiti tokom cijelog života. Biti dobar poznavalac prirodnih, društvenih i islamskih nauka je zaista bitno, ali najbitnije je ostati čovjek. U medresi smo naučili šta je život
i kako da se nosimo sa izazovima današnjice. Naučili smo kako da živimo i budemo dobri ljudi, a samo kao takvi možemo postići sreću na oba svijeta. Riječi o medresi mogu u potpunosti shvatiti samo oni koji su bili ili su i sami dio nje. Ako bi me pitali da li je medresa pravi izbor, odgovorila bih da. Ne bi to bilo da kojim samo potvrđujem nešto u što sam djelimično sigurna, već potpuno ubjeđenje iz dna duše. Iako sam ja jedna u nizu od maturanata medrese koji se rastaju i nastavljaju dalje, osjećam podjednaku sjetu i tugu svih nas. U septembru će neka nova lica razgledati prostorije naše učionice, sjedeti u našim klupama i sticati znanja. Medrese će i dalje živjeti, samo što mi nećemo biti dio nje. Sve na ovom svijetu je prolazno, pa je tako i našem školovanju i druženju u medresi isteklo vrijeme. Gdje god odemo, nosit ćemo te u svom srcu, medreso naša, onima koji ostaju tvojim učenicima i onima koji će to tek postati, ostavljamo emanet da te čuvaju i vole, pa da te svi zajedno predstavljamo u najboljem mogućem svjetlu gdje god da se nađemo na ovoj zemaljskoj kugli. Uvijek ćemo sa ponosom govoriti da smo i mi jednom bili dio tebe, medreso naša. A sada pozivamo medresanticu Ajlu Orahovac i Dinu Škepović da se obrate riječima posvećenim maturantima, a nakon toga nastavljamo sa programom. Gospodaru moj, ne dopusti da me zavara uspjeh, niti poraz baci u očaj. Podsjećaj me stalno da je neuspjeh samo iskušenje koje prethodi uspjehu. Gospodaru moj, nauči me da je tolerancija najviši stupanj moći, a želja za osvetom prvi znak slabosti. Gospodaru moj, ako mi uzmeš imetak, ostavi mi nadu. Ako mi podariš uspjeh, podari mi snagu volje da savladam poraz. Ako mi uzmeš blagodati zdravlja, podari mi blagodat vjere. Gospodaru moj, kad se ogriješimo ljude, podari mi snagu izvinjenja. A ako se ljudi o me ogriješe, podari mi snagu oprosta. Gospodaru moj, kad ja zaboravim tebe, nemoj ti zaboraviti mene. Zoti im. Moselje i oce suksesi te me mashtroj. As humbja të me herë në dëshpërim. Më kujto gjithë kohën që dështimi është një tundim i cili i paraprin suksesit. Zoti im, më mëso që tolerance e shkalla më e lartë e fuqis. E dëshira për hakmarje, shenja e parë e dobësis. Zoti im, nëse ju merë një pronën time, me lirë të shpresoj. Nëse me jep sukses, me jep forcën e vullnetit për të kapërcyer humbjen. Nëse me hisni përfitime shëndetësore, me jep hirin e besimit. O, Zoti im, kur me katoj kundër njerëzve, me jep forcë të kërkoj falje. E kur njerëzit me katojnë kundër meje, me jep fuqin e faljes. Zoti im,
kur unë të haroj ty, të lutëm mos me haroti mua. Zahvaljujemo se. A sada pozivamo rejsa islamske zajednice u Crnoj Gori, Rifata Efendiju Fezića, da nam se obrati. Ta nije vtojim, rejsine bashkësisi samine moline zi, Rifat Efendija Fezić. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alemin. Vassalatu vassalamu ala sejdina ve nebina Muhammedin ve alihi ve sahbi ecmein. Muhterem, Diyanet İşleri Başkanım, Sayın Büyükelçim, važeni poslanici u Skupštini Crne Gore, dragi prijatelji, braćo i sestre, dragi roditelji, poštovana generacijo, djevojke i dječaci, koristim priliku da vas svi uposelamim i pozdravim i zaželim dobrodošlicu i da vam se zahvalim što ste danas zajedno sa nama da podijelite, odnosno da podijelimo ovaj radostan trenutak za islamsku zajednicu, za ove porodice, za roditelje i nadasve za ovu divnu našu djecu, za ove divne mlade generacije koje ostaju i koje su sigurnost za našu bolju budućnost. Draga djeco, vama neka je sa srećom, neka vam je hajli. Molim Allaha, gospodara svjetova, da vam otvori puteve, da budete od koristi, da stičete, nastavljate da stičete korisno znanje, da budete korisni svojim porodicama, sebi, svojim komšijama, svojim prijateljima, islamskoj zajednici, ovoj medresi iz koje izlazite danas kao ptice i da budete od koristi društvu u cjelini. Neka vam je hajli i neka vam je sve sa srećom. Hvala vam, u dobru da se gledamo. Hvala svima koji su došli. Nismo baš širili zbog svih ovih mjera, pokušali smo najmanje što može, ali to je to. Hvala vam, selam aleikum i svako dobro. Dajte mi to. Ben sunucunun biraz işini alayım. Da malo uzmem ovaj posla od vodiču, ovaj, da ga ne mučim. Ja pozivam našeg uvaženog gosta, našeg prijatelja, našeg starijeg brata, profesora doktora Ali Erbaša, prvog čovjeka islamske zajednice u Turskoj. Znate, to je sjedište hilafeta, teška je ta riječ tamo koja dolazi, to je šejhul islam, to je baš značajno za nas i za naše prostore, pa ga pozivam da vam se obrati. Bujrum, Sayın Başkan. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Çok kıymetli Karadağ İslam Birliği Başkanı Rıfat Feyziç hocamız,
Türkiye'nin Karadağ Büyükelçisi kardeşimiz, değerli hocalarım, kıymetli misafirler, sevgili öğrencilerimiz, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Uvaženi reis islamske zajednice u Crnoj Gori, uvažena ambasadorko Republike Turske u Podgorici Songül Ozan, uvažene zvanice, profesori medrese, roditelji, učenici, svi u vas najsrdačnije selami. Bundan 10 sene önce Fatih Mehmet Medresesi mezunlarının ilk mezuniyet merasimine katılmıştım. Tačno prije 10 godina prisustvovao sam prvoj generaciji maturanata u Mehmet Fatih Medresi u Podgorici. O zaman demiştim ki Türkiye'de onlarca mezuniyet törenine katıldım ama bu kadar heyecanlanmamıştım demiştim. Tada sam rekao jednu rečenicu koja mi sada odzvanja u ušima. Još u Turskoj sam na dosta akademija učestvovao, ali ni na jednoj od njih se nisam ovoliko uzbudio, imao ovakvu tremu. Şimdi 10 yıl geçmiş, Fatih Mehmet Medresesi 10. dönem mezunlarını veriyor, yine aynı heyecanı taşıyorum. 10 godina je prošlo, Mehmet Fatih Medresa je iznjedrila je sada i 10. generaciju, a moje uzbuđenje i dalje isto, jednako. O zaman öğrenmiştim ki bizim hocalarımızın hocası olan ve 1982 yılında vefat eden Ahmet Davutoğlu bu medresenin kapanmadan önceki son mezunuymuş. Još tada sam naučio, saznao informaciju da je jedan veliki uvaženi mislioc i alim u Turskoj, Ahmet Davutoğlu, prvi od posljednja generacija učenika koja je ovdje završila medresu prije nego li će se ona zatvoriti na 100 godina. Geçmişte nice alimler yetişti bu medreseden ve onlar Kur'an'la ve sünnetle insanları aydınlatmaya çalıştı. Divne su se generacije iznjedrile iz ovih institucija, iz ove medrese. I one će nastaviti da osvjetljuju ovu zemlju Kur'anom i svjetlom sunneta Muhammeda aleyhisselam. Çünkü bu bize Peygamber Efendimizin bir emanetidir. Kur'an'la ve sünnetle insanları aydınlatmak. To je jedan emanet od Resulullah'a nama. Osvjetliti ljude svjetlom Kur'ana i sünneta. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde Arafat'ta, "Ashabım, size iki şeyi emanet ediyorum. Bunlara sarıldığınız müddetçe yolunuzu sapıtmazsınız. Bunlardan birisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, diğeri de Resulünün sünneti." buyurmuştu. Podsjetit ću vas na hadis Allahovog poslanika aleyhisselam, u kome stoji da je on u svojoj posljednoj hutbi rekao ashabima da vam ostavljam dva svjetla, ako ih se budete držili, nećete zalutati. Jedno je Allahova knjiga, a drugo sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten kendisine de Rabbimiz Estaizu billah elif lam ra kitabun enzelnahu ileyke li tuhricen nase minez zulmati ilen nur buyurmuştu. Demişti ki sana bu Kur'an'ı insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için indirdik buyurmuştu. Ay uzvišeni to objašnjava riječima Estaizu billah, mi smo ti objavili Kur'an da bi ljude iz tmina na svjetlo izvodio. İşte onun varisleri, Allah Resulü Efendimizin varisleri o günden itibaren tıpkı varis oldukları peygamberler gibi وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرِ اِنْ اَجْرِ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَم۪ينَ biz sizden hiçbir ücret istemiyoruz. Bizim ücretimizi, bizim mükafatımızı ancak Allah verecektir duygusu içerisinde, ruhu içerisinde binlerce kilometre uzaklara gidip İslam ile insanları aydınlatmışlardı. Oni koji su ponijeli taj emanet od Allahovog poslanika aleyhisselam rekli su upravo poput poslanika koji su i prije njega bili. Mi ne tražimo od vas nikakvu naknadu
za ovo što radimo. Naša naknada je kod gospodara svih svjetova. Prešli su na hiljade kilometara da dostave to svjetlo i emanet od Resulullaha. Bu topraklara gelen Allah dostları, alimlerimiz, peygamber varisliğini o kadar güzel yapmışlar ki, işte bugün bile meyvelerini topluyoruz, toplamaya devam ediyoruz. Oni koji su naslijedili Allahovog poslanika aleyhisselam od dobrih ljudi, toliko su dobro prenijeli taj emanet da i mi dan danas nastavljamo ubirati plodove od njihovog rada. Asırlar boyunca bu topraklardaki medreselerimizden yetişen alimler, ilim insanları bu hakikat üzere sırat-ı müstakimden hiç sapmadan Allah Resulü Efendimizin veda hutbesindeki tavsiyesini yerine getirerek Kur'an ve sünnet çizgisinde yürüdüler ve yollarını sapıtmadılar. Vjekovima su svršenici medresa nastavili da nose emanet Resulullaha sallallahu alaihi ve selleme iz njegove posljednje hutbe i nikada nisu skrenuli sa tog puta. İşte şimdi kardeşlerimiz, talebelerimiz, mezunlarımız her biri peygamber varisi olarak bu yolda yürümeye söz verdiler. Evo sada pred vama ovdje učenici, naši bulbuli dali su riječ da će hodati tim emanetom i tim putem koji su naslijedili od Allahovog poslanika. Aldıkları derslerin başında Kur'an-ı Kerim geldi ve diğer dersleri de Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamak için okudular. Na samom vrhu dolazi najplemenetiji ders, odnosno predmet, a to je čas kirajeta ili Kur'an-ı Kerima. Sve ostale časove koristili su kao jednu olakšicu i sredstvo kako da bolje razumiju i shvate Kur'an. Bir Müslüman fizik dersi öğreniyorsa ya da astronomi dersi, coğrafya dersi, tarih dersi, hangisi aklınıza gelirse gelsin, kardeşlerimizin müfredatında yer alan her ders, eğer Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlayayım niyetiyle okunursa, okunduğu müddetçe nafile ibadet edilmiş sayılır bir Müslüman. Sve dok jedan učenik izučava, ma šta izučava od nauka, fiziku, hemiju, astronomiju, matematiku, sve dok je izučava sa nijetom da bolje shvati i razumije Kur'an i implementira to u svom životu, pisat će mu se nagrada za svaku stranicu koju pročita. İmam Hatip liselerinin, medreselerin farkı burada ortaya çıkıyor. Ovdje upravo izlazi na vidjelo razlika i ono po čemu su posebne medrese nad ostalim srednjim školama. Bizim ilim geleneğimizdeki dini ilimler ve tabi ilimler ya da müsbet ilimler, dini ilimler ayrımı yapmadan her ikisini birlikte öğrenmek medreselerimizin ta asırlardan beri bir geleneğidir. Već vjekovima imamo tradiciju, a vjerujem da je tako u svim medresama, da izučavamo ne samo vjerske predmete, već i svjetovne i prirodno matematičke smjerove. İnşallah kardeşlerimiz medreseden sonra, İmam Hatip'ten sonra üniversitelerin çeşitli bölümlerine gidecekler. Buradaki ruhu üniversitelere taşıyacaklar inşallah. Zasigurno će naši učenici ono što su ovdje naučili prenijeti na svoje univerzitete, na svoje fakultete koje budu upisali. Bu anlayışla kendileri belki öğretmen olacaklar, belki mühendis olacaklar, belki doktor olacaklar ama şunu hiç unutmayacaklar. Možda će sutra postati inženjeri ili doktori ili će postati profesori, ali vjerujem da ovo neće zaboraviti. Kıyamet günü insanoğlu hesaba çekildiğinde, sevabı günahı tartıldığında en ağır basacak sevap ahlak olacaktır. Bu gerçeği akıllarından hiç çıkarmadan görevlerini yerine getirecekler inşallah. Vjerujem da učenici ono što su ovdje naučili će ispuniti u smislu da na sudnjem danu djelo koje će biti najteže na mizanu
na vaganju djela jeste ahlak i vjerujemo da će tako nastaviti i u svojoj budućnosti. Hangi vazifede çalışıyor olurlarsa olsunlar, hep etrafını aydınlatacaklar. I kada budu takvi, svejedno gdje se nalaze, kojom se profesijom bave, oni će nastaviti da sijaju i obasjavaju sve oko sebe. Kendilerinden bunu umut ediyoruz. To i očekujemo od njih. Allah yar yardımcıları olsun. Neka Allah Celleşanu bude njihov yar i prijatelj. Türkiye'deki onların binlerce, yüz binlerce kardeşleri var Türkiye'de. Onlar da aynı tedrisatı alıyorlar ve aynı duygularla insanlığa hizmet etme yolunda sırat-ı müstakimden taviz vermeden yürüyorlar. Neka znaju da i u Turskoj imaju na stotine hiljada svoje braće i sestara koji sa ovog puta ne odustaju nikada i ne skreću. Kendilerine ve sizlere, hepinize gelirken Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a buraya geleceğimizi söylediğimde kardeşlerime selamlarımı söyleyin dediler. Selamını iletiyorum Cumhurbaşkanımızı. Želim poseban selam prenijeti učenicima i vama uvaženi prisutni od našeg predsjednika Republike Turske gospodina Recep'a Tayyip'a Erdoğan'a kojeg sam obavijestio da ću ovamo dolaziti. Ben tekrar hem öğrencilerimize, mezunlarımıza, hem hocalarına, anne babalarına, kardeşlerine, bütün yakınlarına hayırlı olsun diyorum, tebrik ediyorum. İnşallah bu medrese daha nice mezunlar verir. Biz de nasip olursa 10 sene gecikmeli olarak değil de biraz daha kısa bir zaman sonra sizlerle beraber oluruz diyorum. Tekrar hepinize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum. Fi emanillah. Allah'a emanet olunuz. Još jednom našim učenicima, njihovim roditeljima, profesorima, medresi Mehmet Fatih, vašoj islamskoj zajednici želim da čestitam u barek višem. Neka je hajli i vidimo se inšallah u sljedećim godinama bez da napravimo pauzu od 10 godina. Zahvaljujemo se Reisu Islamske zajednice Turske, zahvaljujemo se i vama prisutnima do sljedeće akademije. Selamu alaikum za roditelje i maturante. Nastavljamo druženje u restoranu medrese. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.